U Bosanskoj Krupi civilni život skoro je nemoguće organizovati. Svakodnevno, a posebno noću s lijeve strane Une, što je trebala biti prirodna granica između srpskog i muslimanskog dijela ovog područnog grada, čuju se puškaranja i razmjena pješadijske vatre. Ponekad se oglase i mitraljezi, topovske granate i druga artiljerijska oruđa jačeg kalibra. Oko 250 srpskih kuća s lijeve strane Une su opljačkane i mnoge spaljene. Među prvima do temelja je spaljena kuća Miroslava Vještice, predsjednika SDS-a Bosanske Krupe. Formirana je srpska opština Bosanska Krupa, ali se vlast uspostavlja teško, jer pored opšte nesigurnosti s lijeve strane Une locirano je skoro 2/3 svih privrednih kapaciteta bivše opštine Bosanska Krupa. Vojska Srpske Republike Bosne i Hercegovine od početka rata, od 21. aprila, držala je naselje Govedarnicu i sve mostove na Uni u ovom gradu, od kojih su neki srušeni, a ostali oštećeni ili minirani, zatim sve visove s lijeve strane Une, te neka sela u pravcu Bosanskog Novog, među kojima je Ivanjska. Šta o svemu kaže predstavnik zvanične vlasti? Rijeka Una je granica srpske države Bosne i Hercegovine i za očekivati da će tih provokacija i pucnjeve biti i dalje, jer prostori na kojima se oni nalaze su bili uglavnom i ranije čisti etnički prostori muslimanskog naroda i mi nemamo nikakvih ambicija da te prostore osvajamo i uzimamo, ali nećemo dozvoliti ovakve provokacije i na sve provokacije ćemo energično odgovoriti, kao što smo i do sada radili. Trenutno je stanje na frontu kad je u pitanju držanje prve borbene linije dosta stabilno. Moral srpskih boraca koji čuvaju područje ovo i koji čuvaju državnu granicu Srpske Republike Bosne i Hercegovine je dosta dobar. Kad su započeli ovaj sramni posao, alijini fundamentalisti već su unapred bili osuđeni na poraz i posao koji je odrađen u prva 3 dana sad se samo produžava, odnosno nastavlja se jedan kontinuitet u utvrđivanju granica i slobodno se može reći da je ta granica sad stabilna i da nema više ni pomena o dolasku bilo kakvih muslimanskih formacija ili muslimanskog stanovništva na ovo područje. Toliko su se obrukali i zamjerili srpskom narodu da nema više razgovora ni o suživotu, a ne o zajedničkom životu. Jedan od komandanata Vojske Srpske Republike BiH, čije su jedinice na prvoj liniji u ovom pravcu, a identitet mu iz bezbjednosnih razloga ne možemo saopštiti, ovako komentariše namjeru da će muslimanske snage iz pravca Sazina udariti na Podgrmeč. Mogu da udare s koje god hoće strane, šanse nikakve nemaju jer će naići na tvrdu odbranu i bit će uništeni do kraja. Još jasnija je ova poruka. Pa ako neprijatelj produži sa provokacijama i pokuša dalje da nanosi gubitke našim snagama, mi im poručujemo ukoliko pretpostavljena komanda naredi, možemo vrlo lako preći i preko Une, a tada će morati da se povlače samo ne znam gdje. Ističemo s razlogom da je dolaskom u Podgrmeč 6. krajiška brigada u stalnom jačanju i sada broji čak 11 bataljona.